Rekonstrukcija trotoara na levoj strani ulice Predraga Boškovića i prostora na uglu ove i ulice Vuka Pantelića prvi je zadatak javnog preduzeća za planiranje i uređivanje građevinskog zemljišta u Pirotu u ovoj građevinskoj sezoni. Skinut je na prvom delu gornji deo konstrukcije, tamponirano je, znači radovi su počeli 1. aprila, rok za izvođenje ovih radova je 90 kalendarskih dana, mada iskreno mislim da će to biti brže na zadovoljstvo građana. Planirano je da se uradi savremeniji zastor, gornji stroj, znači bit će kombinacija behetona i asfalta, tako da će to biti jedno savremeni parking sa svom vertikalnom, horizontalnom signalizacijom. Sa ukupno, dodaje Arizanović, 38 parking mesta. 8 je na ovom delu, teško je porediti to jer je onaj deo tamo bio jako neuređen, parkirao je kako stigne, sad će to biti uređeno tačno svako parking mesto, tačno obeleženo i bit će mnogo lepše. Izvođač radova je Trace AD Niš, investiciona vrednost je 6.200.000 bez PDV-a. Oko 6.200.000. U ovoj građevinskoj sezoni biće još radova u centru grada. Najavljeno je uređenje parkinga iza zgrade Pirotskog upravnog okruga, a u planu je i realizacija poslednje faze radova na uređenju trga Pirotskih ratnika.